Bračni par Luna Đogani i Marko Miljković govorili su o tome koliko novca troši na garderobu, te tom prilikom otkrili da je Luna ta koja se često obuče za manje pare nego njen suprug. Luna i Marko su na snimanju jedne emisije otkrili da se Luna od glave do pete obukla za 8000 dinara, dok je Marko potrošio 4 do 5 puta više. Juče sam na brzinu uletela u radnju i bila sam sa bebom. Kupila sam čizme, pojas i mušku majicu, XXL veličinu. Koštala je 8000 dinara, rekla je Luna. Moje patike koštaju 15-16 hiljada dinara, farmerica također oko 15-16 hiljada, to je oko 30, i majica 6 hiljada dinara, znači kompletno od glave do pete 36 hiljada dinara. Dobro, sad, to nema veze, rekao je Marko, a Luna se nadovezala. Markov outfit je skuplji od moga, da se zna da nisu sve žene iste.